Od 21. jula do kraja perioda očekuje se promenljivo vreme i malo svežije. Prema prognoziranim vrednostima, u narednom desetodnevnom periodu na većem delu teritorije Srbije prevladavaće normalni uslovi vlažnosti. Promenljivi i nestabilni vremenski uslovi tokom protekle sedmice pogodovali su razvoju biljnih bolesti i štetočina. Na koštičavom voću ima truleži plodova i šupljikavost lista, a na vinovoj lozi prisutne su plamenjača i pepelnica. Pregledom kukuruza iz različitih grupa zrenja utvrđena su oštećenja od larvi prve generacije kukuruznog plamenca. U zasadima jabuke i kruške, gde su prisutni simptomi od primarne infekcije čađave krastavosti, potrebno je i dalje štititi plodove od sekundarnih infekcija. Vizuelnim pregledom useva šećerne repe registrovano je značajnije povećanje broja biljaka sa pegama od prouzrokovača pegavosti lista. Na većini pregledanih biljaka se uočavaju pojedinačne pege, dok su na malom broju biljaka simptomi prisutni u jačem intenzitetu.